Takmičenje državnog prvenstva u gimnastici u Kostolcu otvorio je Serđo Krstanovski, predsjednik gradske opštine Kostolac, koji je ovom prilikom istakao da mu je pripala izuzetna čast da otvori ovo državno takmičenje i da je ponosan što je upravo Kostolac domaćin jednog ovakvog takmičenja posle dugo godina, dodavši da je ovo još jedan od posticaja da gradska opština nastavi da ulaže u decu, da ulaže u bazne sportove, kao i u samu sportsku infrastrukturu kako bi se obezbedili najbolji uslovi za bavljenje sportom dece i omladine. Ovom prilikom je podsjetio da je Kostolačka opština posljednjih mjesec dana postigla izvanredne rezultate u školskom sportu, kako osnovaca, tako i srednjoškolaca, osvojivši 6 medalja u republičkim takmičenjima. Pre samog početka takmičenja, predsjednik kluba sportske organizacije Partizan Kostolac Aleksandar Šamanc zahvalio se Gimnastičkom savezu Srbije što su ponovo vratili Kostolac na gimnastičku mapu Srbije i poželeo svim takmičarkama puno uspeha. Otvaranju državnog prvenstva prisustvovao je i Saša Veličković, predsjednik Gimnastičkog saveza Srbije, Zlatan Kostić, predsjednik Sportskog saveza Požarevac, kao i Marijana Božić, članica Kostolačkog veća, resorno zadužena za sport.